Prvi prolećni plodovi na pijacama izazivaju pitanja o broju prskanja i bezbednosti za konzumaciju. Nadležni daju odgovor, poručuju da u voću i povrću nema nedozvoljenog nivoa pesticida. Imlek za sada neće snižavati otkupne cene mleka, iako su među najvišim u Evropi. Odluka ostaje nepromenjena do procene prinosa i kvaliteta hrane za životinje iz nove žetve, saopšteno iz kompanije. Stresni i sušni uslovi proizvodnje kukuruza zahtevaju traženje novih rešenja. Uz promene u tehnologiji proizvodnje izuzetno važan i izbor sortimenta, podsećaju stručnjaci. Na terenu Srednjeg Banata u usevima spanaća registrovana pojava crne repine vaši, potreban pregled useva i eventualna primjena insekticida, navode iz PIS-a. U najnovijem Agrodanu očekuju vas najsvežije poljoprivredne vesti. Ostanite uz naš kanal. Speed for corn. Da kukuruz raste kako treba, a ne kako mora. Speed, partner vašeg useva. Sa prvim prolećnim plodovima na pijacama stižu i pitanja o broju prskanja i bezbednosti za konzumaciju. Nadležni daju odgovor, poručuju da u voću i povrću nema nedozvoljenog nivoa pesticida. Nepravilna primjena hemijskih sredstava zna se može ugroziti zdravlje poljoprivrednika i potrošača, ali i izvoz. Klimatske promene su sve izraženije, te duge suše i velike količine padavina u kratkom periodu doprinose razvoju bolesti i štetočina. Poljoprivrednicima je sve teže da plodove sačuvaju, a o primjeni najčešće se informišu iz uputstva preparata ili od prodavaca u poljoprivrednoj apoteci. Vlade Nikolić, proizvođač malina iz okoline Požege, kaže za Radio televiziju Srbije da je većina dugo u ovom poslu, znaju otprilike kada i šta treba, kao i da svako zna najbolje kako da prati svoje maline. Diplomirani inženjer za zaštitu bilja Milovan Ilić ističe da vode računa koji su pesticidi dozvoljeni. Bitno je da se poštuje radna karenca. Uvek se savetuje da se koriste kvalitetne zaštitne maske sa filterima, kaže Ilić. Nikolić također navodi da koristi maske. Pojedini kažu da stavljaju i rukavice, ali se većina ne štiti. U ministarstvu tvrde da kontrole uvek počinju kod proizvođača, kao i da su i do sad pratili šta i kako primenjuju i da li poštuju rokove. Navode da će dodatni red u tu oblast uvesti obuka 200.000 poljoprivrednika o tome kako bi pravilno trebalo koristiti sredstva za zaštitu bilja. Iz kompanije Imlek saopšteno je da za sada neće smanjivati otkupnu cenu mleka u Srbiji, iako je ona među najvišima u Evropi. Potencijalne izmene razmatraće se tek po novoj žetvi. Iz Imleka je najavljeno da će zadržati otkupne cene na sadašnjem nivou sve dok se ne uvere u izvesne prinose i kvalitet hrane za životinje iz nove žetve. Tek nakon postizanja određenih rezultata i potvrde kvaliteta hrane za stoku, kompanija Imlek će u saradnji sa svojim dobavljačima istražiti mogućnosti za zajedničke uštede. Također istaknuto je da će Imlek nastaviti svoju politiku redovnog isplaćivanja svojih kooperanata bez kašnjenja, potvrđujući tako posvećenost podršci domaćim poljoprivrednicima, održavanju visokih standarda kvaliteta i podršci razvoju poljoprivredne industrije u Srbiji. Pri izboru novih hibrida kukuruza Novosadski institut za ratarstvo i povrtarstvo ističe važnost povratnih informacija s terena, posebno u vezi s prilagodljivošću na specifične agroekološke uslove i primenjenu tehnologiju proizvodnje. U prethodnim sezonama srednje rane grupe hibrida su se istakle kao najprilagodljivije. Prošlu godinu obeležio je veliki broj stresnih situacija koje su kukuruz pratile od setve pa sve do žetve, ističe dr. Goran Bekavac sa Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Takva situacija uslovila je traženje novih rešenja. Novi zaključci su da ćemo morati mnogo toga da promenimo u tehnologiji proizvodnje, da apliciramo neka nova rešenja i zaključak da ćemo morati da razmišljamo sa mnogo više pažnje da razmišljamo o izboru sortimenta, odnosno hibrida. Jer postoji konsenzus koliko god
doprinosi tehnologija proizvodnje, toliko doprinosi i hibrid, što znači ne smemo pogrešiti ni u tehnologiji proizvodnje, a ni u izboru hibrida. U tim izborima dosta pomažu povratne informacije koje se dobijaju od proizvođača o tome kako se novi hibridi ponašaju u određenim agroekološkim reonima i u smislu određene proizvodnje koja je primenjena. Prošla godina je pokazala i to da su se srednje rane grupe hibrida jako dobro ponele, jako dobro izborile sa tim nedaćama koje smo imali prošle godine i da je prinos hibrida koji su FAO grupa 350, 400, 450 pa čak i sve do 500, 550 mnogo produktivnija nego hibridi FAO grupe 600 i 650. Glavni razlog leži u tome što kasni hibridi imaju veću potrebu za vodom i cvetanje je u najtoplijem delu godine. Kako kukuruz ulazi u kritičnu fazu po pitanju vode i temperature, može doći do problema sa oplodnjom, što dovodi do smanjenja prinosa. Gotovo smo potpuno sigurni da će u godinama koje su pred nama sve veći akcenat biti na hibridima srednje rane grupe zrenja, od grupe 300 do grupe 500, eventualno 550. Favoriti hibrida izdvajaju se po grupama, a odlikuju ih osobine poput dobre adaptibilnosti na različite agroekološke uslove, kao i ostvarivanje visokih prinosa. Prvu sedmicu aprila obeležilo je neuobičajeno toplo vreme sa kratkotrajnim naoblačenjem i slabim padavinama. Temperature zemljišta su dostigle povoljne vrednosti za setvu glavnih prolećnih ratarskih useva, poput kukuruza, suncokreta i soje, čiji su optimalni setveni rokovi već počeli. Značajnije padavine su izostale i tokom prve dekade aprila, što je uticalo na oklevanje mnogih ratara s obzirom na potrebu za više kiše radi kvalitetne setve i ravnomernog nicanja useva. Sa druge strane, toplo i sunčano vreme povoljno utiče na aktivnost insekata. U usevima šećerne repe koji se nalaze u različitim fazama klijanja i nicanja, kada su osetljivi na napad štetočina, uočeno je prisustvo i maga obične repine pipe, sive kukuruzne pipe kao i peščara. U zasadima krušaka primetno je prisustvo i maga letnje generacije obične kruškine buve, kao i larvi prezimljujuće generacije. Kod jabuka uočeno je prisustvo odraslih jedinki crvene voćne grinje i položena jaja ove štetočine, dok su u zasadima šljiva registrovani uslovi odraslih jedinki žute i crne šljivine ose. Kod šljivinih osa štetni stadijum razvoja su gusenice koje prodiru u zametnuti plod i hrane se mladim semenkama i okolnim tkivom, navode iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Šta nam stručnjaci poručuju u današnjoj agropreporuci čućete narednih minuta. Na terenu Srednjeg Banata spanat se nalazi u fazi razvoja lista sa 4 do 6 razvijenih listova. Vizualnim pregledom useva primećeno je prisustvo crne repine vašina do 15% biljaka. Proizvođačima se preporučuje pregled zasada i eventualno primjena hemijske zaštite. Na području Zrenjanina vaši su registrovane na naličju listova. Sisanjem biljnih sokova i izlučivanjem toksičnih materija pljuvačkom dolazi do promjena boje i kovrđanja listova, što ometa razvoj biljaka i smanjuje prinos. U ovakvim sušnim i toplim uslovima koji su najavljeni za naredni period može se očekivati povećanje procenta napadnutih biljaka. Proizvođačima se preporučuje pregled useva i ukoliko primete prisustvo vaši, primjena nekog od registrovanih insekticida Pollux 0,03 do 0,05% ili kozak u dozi 0,15 litara po hektaru. Karenca za ove insekticide iznosi 7 dana, navedeno je na sajtu prognozno-izveštajne službe zaštite bilja. U drugom delu emisije saznaćete. Otvoren 13. NLB Organic konkurs i ove godine donosi 3 miliona dinara za najbolje projekte iz organske poljoprivrede. Prijave moguće do 31. maja. Domaća proizvodnja cveća beleži rast, ali uvoz ostaje 5 puta veći od izvoza. Uvozimo i ruže za bukete, iako stručnjaci ističu da Srbija, zajedno sa Francuskom, ima najbolje uslove za njihovo gajenje u Evropi.
Još jedna sezona inovacija, promocije i nagrađivanja najboljih projekata organske poljoprivrede u ukupnom iznosu od 3 miliona dinara stiže sa 13. po redu organik konkursom NLB Komercijalne banke koji će ove godine biti otvoren sve do 31. maja. Pored dve glavne nagrade od po milion dinara za najbolji projekat organske biljne i organske stočarske proizvodnje ili prerade, banka će dodeliti i dve specijalne nagrade u iznosu od po 500.000 dinara, jednu za mlade poljoprivrednike do 40 godina i drugu za ženu lidera u organskoj proizvodnji ili preradi hrane. Ovogodišnji konkurs otvoren je za sve poljoprivredne proizvođače sa registrovanim gazdinstvom koji su sertifikovani ili su u procesu sertifikacije za organsku proizvodnju. To uključuje i proizvođače koji posjeduju grupni sertifikat ili imaju ugovor sa organizatorom proizvodnje. Prijave se primaju elektronskim putem na organic@nlbkb.rs sa naznakom prijava za 13. NLB Organic konkurs. Detaljnije informacije o konkursu dostupne su na zvaničnom sajtu NLB Komercijalne banke. U poljoprivrednoj školi u Zrenjaninu učenici već gotovo deceniju stiču praktična znanja u sopstvenoj biobašti. Iako ne zauzima veliki prostor, ona obuhvata lekovito i začinsko bilje, povrće, ali i cveće. Kada je u pitanju zaštita useva, sprovode se tretmani prirodnim preparatima koje sami prave. U poljoprivrednoj školi u Zrenjaninu učenici i profesori obrađuju sopstvenu biobaštu. Proizvodnja je organska, pa se za zaštitu useva koriste samo prirodni preparati. Veoma je bitan izbor useva, ali i biljaka koje se sade kao zaštita. Kada je neophodan tretman protiv štetočina, to se čini prirodnim sredstvima. Princip biobašte, kao i svuda, svodi se na to da ne koristimo hemijske preparate, koristimo, prskamo protiv insekata, ali to je sve na bazi bilja. Znači, ili koristimo koprivu, čili papriku, mleko i vodu i tako pravimo različite rastvore. Biljni proizvodi i fitopreparati koji se koriste u zaštiti bilja u organskoj proizvodnji mogu se napraviti i u svakom domaćinstvu. U organskoj proizvodnji u upotrebi su najčešće u obliku čorbe, macerata ili kao fermentisani ekstrat. U školi u Zrenjaninu koristili su zaštitu od puževa, ali i biljnih vaši. Za puževe uglavnom koristimo soc od kafe ili iz espresso kafe izvadimo isto soc, osušimo i znači rasporedimo po biobašti. Onda jedne godine smo imali napad lisnih vaši. Lisne vaši ne uništavamo, nego u stvari pravimo preparat od kalijumovog sapuna. Napravimo rastvor i onda prskamo i onda one samo spadnu. Za zaštitu krastavaca i paradajza od plamenjoče, na primjer, moguće je upotrebiti rastvor mleka i vode u razmjeri 1:10. Od čili paprike pravi se rastvor koji također štiti useve. U plasteniku posljednjih godina smo imali napad vašiju, pa čili papriku znači sameljemo, imamo aparat za kafu, sameljemo i onda napravimo rastvor, pomiješamo sa vodom, to odstoji, procedimo i onda se to prska. I morate da prskate više puta, ne može samo jedno. Jedan od preparata koji je moguće koristiti u organskoj proizvodnji pravi se od koprive. Biljka se sveža ili sušena potopi u vodu, ostavi se da odstoji nekoliko dana, pa se napravi rastvor pogodan za prskanje protiv različitih štetočina. Poslednjih godina domaća proizvodnja cveća beleži rast, ali je uvoz 5 puta veći od izvoza. Stručnjaci ističu da Srbija zajedno sa Francuskom ima optimalne uslove za gajenje ruža u Evropi, međutim paradoksalno je da se ruže uvoze iz dalekih zemalja poput Etiopije, Kenije i Ekvadora, prenosi Radio Televizija Srbije. Hortikultura donosi značajnu zaradu, ali povrat ulaganja često zahteva 5 do 6 godina. Sezonsko cveće obezbeđuje brz obrt, dok je proizvodnja ruža u plastenicima takođe profitabilna. Država subvencioniše hortikulturu do 65% uz novu subvenciju od 700.000 dinara za proizvodnju sadnica ruža, što već doprinosi rastu izvoza. Uprkos rastu izvoza sadnica ruža istovremeno uvozimo sveže ruže za bukete. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede ističe potrebu prilagođavanja strukture izvoza s naglaskom na povećanje izvoza živog cveća, uključujući raznolike vrste poput zumbula, muškatli i begonija. Prema zvaničnoj statistici, cveće i ukrasno bilje zasejano je na oko 1000 hektara, dok nezvanični podaci ukazuju na znatno veće površine, sugerišući da se cveće uzgaja i izvan registrovanih parcela.
Nešto više o vremenskim prilikama u narednom delu emisije. I danas smo pod uticajem sunca i toplog vazduha uz povremene i prolazne oblake. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 8 do 12, najviša dnevna od 23 do 28 stepeni. Do sredine aprila pretežno sunčano i toplo, a samo se sutra uz lokalni razvoj oblačnosti ponegde u brdsko-planinskim predelima očekuje kratkotrajna kiša ili pljusak. U Srpskoj tokom dana postepeno razvedravanje uz sunčane periode. U Hercegovini uglavnom sunčano i vetrovito uz jaku buru. Minimalna temperatura od 6 do 14, maksimalna dnevna od 18 na jugozapadu do 27 stepeni na jugu. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim problemima. Kod osetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. U Srbiji indeks UV zračenja različit u odnosu na područje. Na severu i u centralnim delovima i u domenu umerenih vrednosti iznosi 5. U južnim delovima zemlje indeks UV zračenja je visok i ima vrednost 6. Informišite se tačno i blagovremeno. Pratite Agrodan svaki dan. Do sledećeg susreta, sve najbolje.